Oh madre mía. Može. Na početku da vam se zahvalim što ste došli, da doprinesete bolju informisanosti građana Semberije. Održali smo danas međustranački sastanak sa jednom temom, a to je dogovor oko održavanja druge sjednice Skupštine grada Bijeljina. Postignut je dogovor da ta sjednica bude 3.3. u 10 časova, za sad u Centru za kulturu, s tim da je moguće da će doći do promjene lokacije ukoliko napravimo neke tehničke uslove. 1.3. bi u tom slučaju bio pripremni sastanak gdje bi svi izvjestioci došli i sve neke nedoumice, dileme i sve ostalo što bi mogli pitati odbornici, da ljudi budu tu da im odgovore na ta pitanja. Ono što je najvažnije jeste da na narednu sjednicu ide budžet grada Bijeljina kao strateški i glavni dokument koji se usvaja na Skupštini grada Bijeljina. On ide u onom obliku u kakvom je usvojen u nacrtu nekad u oktobru mjesecu. Za taj oblik imamo saglasnost ministarstva, provedena je javna rasprava, tako da će ići u tom obliku, a vjerujem da će u toku same pripreme za sjednicu i u toku same sjednice doći do određenih korekcija koje će biti prilagođene trenutnoj situaciji u kojoj se nalazimo. Ja sam rekao i na prošloj sjednici da je dosta posla pred nama, da moramo zasući rukave i da smo dosta toga i propustili u prethodnom periodu i to se i sada pokazuje. Na ovu sjednicu ide preko 50 tačaka dnevnog reda, tako da ja vjerujem da će ta sjednica trajati minimum 2 dana, možda čak i 3 dana, ali evo da ne prejudiciram koliko će trajati. Vidjet ćemo, kažem, budžet kao glavni dokument koji ide na tu sjednicu, još niz nekih informacija, izvještaja, planova, programa rada, nekih tačaka imovinsko-pravne prirode iz odjeljenja za stambeno-komunalne djelatnosti i slično. Uglavnom, ono što sam i u prethodnom sazivu obećao i ovaj put, dobit ćete svi predstavnici medija i te materijale već danas ili sutra i lajde, da kažem, najkasnije u ponedeljak, dok nam dostave svi u elektronskom obliku, tako da ćete imati mogućnost uvida u sve ono što ide na Skupštinu, naravno i u dnevni red. Hoćete nas podsjetiti koliko iznos nacrta budžeta? Preko 51 milion konvertibilnih maraka, ali kažem opet, mislim da će taj budžet u dobroj mjeri biti prekrojen na samoj sjednici Skupštine grada. Ja sam danas zamolio sve parlamentarne stranke i predstavnike tih stranaka da do ponedeljka, dakle do 1.3. svi dostave amandmane na taj budžet, da bismo 2.3. održali zajednički sastanak Komisije za financije nadležnog gradskog odjeljenja, jednostavno analizirali svaki taj prijedlog pojedinačno i vidjeli šta je moguće, šta je realno provodivo, i gradonačelnik je također rekao da će u toku naredne sedmice obaviti konsultacije sa svim relevantnim političkim i institucionalnim subjektima, da se postigne neka vrsta dogovora unaprijed, da taj budžet bude zaista dokument koji će biti na korist svih građana Semberije. Pa u praksi to znači da nije ista situacija danas, situacija u oktobru 2020. godine. Neke su možda nove potrebe pojavile, neke potrebe koje su tada bile više ne postoje, tako da mislim da će se amandmanski djelovati, jednostavno da se u okviru postojećeg budžeta te stavke koje su predviđene prilagode jednostavno trenutku u kojem se nalazimo i potrebama koje ima i grad i naši građani. A koja je druga lokacija održavanja sjednice? Pa još uvijek nismo razgovarali konkretno koja bi druga lokacija održavanja mogla biti. Ono što jeste definitivno problem u sali Centra za kulturu jeste da odbornici nemaju stolove ispred sebe, nemaju mogućnost da kažem na stolovima drže materijale, da eventualno nešto pišu po tim materijalima i slično, tako da smo imali prijedlog da možda probamo naći alternativnu lokaciju i mi ćemo i probati da nađemo alternativnu lokaciju, ali za sad u pozivu ide Centar za kulturu, pa za slučaj da se lokacija promijeni, mi ćemo vas blagovremeno obavijestiti. Hvala.
Dobar dan, zahvalnost sredstvom javnog informisanja što su i danas ovdje zajedno sa nama. Evo, nakon pripremnog, prije svega međustranačkog sastanka vezano za dogovor za drugu sjednicu Skupštine grada Bijeljine, gdje smo ustanovili tačno vrijeme 3. marta da će biti održana, rekao bih, maratonska sjednica, kada imamo u vidu da se broj tačaka koji će se naći na sjednici Skupštine je negdje oko 50, tačnije 51. Jedna od najznačajnijih tačaka svakako jeste predlog budžeta. Gradonačelnik kao predlagač budžeta, rukovodeći se maksimalnim stepenom efikasnosti, bez bilo kakvih opstrukcija i nagovještaja da nešto treba da stoji, odmah prema zakonskim okvirima, onako kako to predviđa program o radu Skupštine grada Bijeljina, da se odmah budžet uputi u stanje skupštinske procedure. Dobijena je saglasnost od strane ministarstva još prošle godine i sami taj nacrt, odnosno predlog budžeta, će se naći u skupštinskim klupama među odbornicima za, naime, rasprave, gdje se pored izvještaja o predlogu, odnosno predlogu budžeta, naći izvještaj o presjeku projekata koji se trenutno realizuju na području grada Bijeljine, da informisanost, odnosno da javnost zna do kog su stepena stigli, kakvi su problemi bili vezani za prethodni period i šta mi želimo uraditi u narednom periodu zbog transparentnosti. A vezano za budžet, ja sam najavio i niz sastanaka u smislu relevantne struke, poznavaoca, ekonomista, niz relevantnih političkih faktora, jer predlaže se, kao gradonačelnik, predlaže budžet koji je donesen još prošle godine i želim upravo sa tim ljudima koji su učestvovali u kreiranju budžeta da razgovaramo i svi amandmani koji će doprinijeti da narod živi bolje, oni i kada struka da svoju potvrdu da to može tako u okviru fiskalne odgovornosti i nešto što se ne konfrontira sa Ministarstvom financija, ti amandmani su dobro došli. I tako da ćemo se u tom duhu i ponašati. Moram da istaknem da celokupan predlog budžeta od 21. oktobra kada je donesen, imamo potrebu da zadovoljimo najširi u svom ekspozeu, odnosno izlaganju budžeta, da zadovoljimo maksimalno i socijalnu i razvojnu komponentu budžeta, da se nijednog trenutka u ovom predlogu budžeta ne ostavlja prostor da treba nešto da stoji, da građani ispaštaju. Ovaj nacrt budžeta koji je dobio saglasnost od strane Ministarstva financija ima i socijalnu i razvojnu komponentu, ima ono sve što je narodu potrebno i sa takvim predlogom budžeta ja idem pred same odbornike i očekujem maksimalnu konstruktivnost sa te strane, jer ja predlažem tuđi budžet, budžet koji je, ajde da kažemo, kreiran od strane prethodnog rukovodstva, samo da ne bi bilo šta stajalo, samo da se stvari u Bijeljini odvijaju brže, jače i efikasnije, jer narod to od nas traži. Radi sad na privremenom finansiranju. Šta to tačno u praksi znači? Koji projekti to stoje o kojima će se govoriti na sjednici? Evo upravo na sjednici, ne da stoje, nego dobit će javnost svakako blagovremenu informaciju šta je započeto, do koje faze je stiglo i kada su rokovi za završavanje. Zbog toga kažem da ne bi bilo kakvih dezinformacija, mi odmah idemo na Skupštinu sa nadom da imamo sluha, da će sami odbornici verifikovati dokle je šta stiglo, šta ima dozvolu, šta nema, kako je se radilo to u prethodnom periodu, da jednostavno da se informiše blagovremeno javnost. Da ne oni projekti o kojima se govorila, autobuska stanica, da, upravo to. Da se zna šta je do prethodnog perioda urađeno, koja je faza, šta je neophodno za dalje korake, da imamo jednostavno otvorenost prema javnosti dok je šta stiglo. Kako je grad do sad funkcionisao ova dva mjeseca bez budžeta na privremenom finansiranju, ili bilo problema? Pazite, samo privremeno finansiranje zahtjeva kvartalno, da kažemo, i izvršenje budžeta, broj, odnosno procenat izvršenosti budžeta oslanja se na prvi kvartal 2020. godine i tu se pravi paralela za ovu 2021. godinu. Mislim da narod najbolje je taj koji ocjenjuje samo funkcionisanje, ali u gradskoj upravi zaista je uložen su veliki napori, dosta stvari je zastalo tokom novembra i decembra.
nagomilao se dosta materijala i to je jedan od razloga zašto imamo veliki broj tačaka na samoj sjednici, ali materijali su spremni za samo upućivanje na adrese odbornika, spremni smo za diskusije i sve taj rad po odjeljenjima. Opet vam kažem, narod je mjerilo kada će se mjeriti stepen efikasnosti gradske uprave, ali mi smo se zaista potrudili da najveći mogući broj materijala spremimo na vrijeme i da izađemo pred Skupštinu grada Bijeljine na dalju raspravu i na dalje usvajanje. Da. Mi od strane odjeljenja za financije očekujemo svakako, pored ovih dnevnih presjeka o stanju prihoda i rashoda, očekujemo izvještaj i na mjesec, insistirao sam i na mjesečnom, odnosno sedmičnim izjavama, izvještajima, mjesečnim izvještajima, tako da imat ćemo i taj presjek stanja. Zbog, evo da kažemo, epidemije koronavirusom, dosta tih sredstava zaključkom i štaba za vanredne situacije od novembra i decembra je preusmjereno i ka zdravstvenim ustanovama. Mi smo na najbolju mogući način u skladu i sa prilivima razvrstavamo i raspodjeljujemo ta novčana sredstva i svakako pored pada privredne aktivnosti, tako je ovdje u skladu i sa prihodima, mi ta sredstva raspodjeljujemo, ali evidentno je da i svjetska i evropska i privreda u Republici Srpskoj trpi, tako da i ovdje u gradu Bijeljina definitivno će se pokazati jedan i pad prihoda, ali isto tako izlazimo i sa mjerama koje će amortizovati i ublažiti mjere koje su pretrpili, odnosno koji trpi još uvijek narod i u Bijeljini, u Republici Srpskoj, a nažalost i u Evropi i svijetu. Znamo kako je prošla prethodna sjednica, očekujete li sad neke opstrukcije prijedloga gradonačelnika od skupštinske većine? Pa da li ima veći stepen demokratije kada idete sa predlogom budžeta koji su drugi kreirali? Ja kažem, ja to stvarno onda, ako je neko kreirao budžet, imao mišljenje određeno u budžetu i sada kada samo želite da ubrzate maksimalno proces o donošenju budžeta, idete u skladu sa zakonskim okvirima, ja ne želim da razmišljamo o opstrukcijama, želim da idemo što brže u okviru zakonskih procedura i da se što brže donosimo jedan bolji privredni ambijent, bolje zaposlenje i jednu stabilnost u gradu Bijeljini, a ne možete zamisliti veći stepen stabilnosti kada već na sljedećoj sjednici se usvoji recimo budžet i krenemo u redovne životne aktivnosti. Dakle, zato očekujete da će taj budžet biti usvojen kao vaš prijedlog, da će skupštinska većina ga usvojiti? Ne bih ništa prejudicirao na osnovu ovog prvog javljanja, odnosno prvog sastanka, ali ja govorim o stepenu demokratije i to kada idete sa tim vrstom predloga, onda jednostavno kažem ja, ljudi, vi kao predlagač imate svoju nadležnost, ponašate se u okviru svoje nadležnosti i kažem, kad idete sa tuđim nacrtom budžeta, onda imate najveći stepen demokratije, pa neka odlučuju. Ne mogu ja odlučivati za to. Moje je da predložim. Već 50 tačaka, vjerojatno će imati izbor i imenovanje? Komisija za izbor i imenovanje ima svoju tačku, to smo mogli vidjeti u dnevnom svakako redu, ali opet kažem, ne bih prejudicirao zaista ništa po tom pitanju vezano za same podtačke u okviru te tačke, ali će javnost biti blagovremeno svakako obavještena i po tome i o stanju ovih infrastrukturnih projekata, da se zna dokle je jedan projekat stigao, koje su poteškoće u prethodnom periodu, eventualno poteškoće za naredni period, ali sa maksimalnom otvorenošću prema javnosti to idemo i onda nema niko problema. Hvala vama.